Povodom 7. jula Dana opštine bit će ukupno dodeljeno 15 nagrada i zahvalnica, 10 manje nego prošle godine. Razgovor u vladi Srbije sa predsjednicima opština Paraćin, Šabac i Čajetina bez rezultata. Savet Evrope će se baviti njihovom žalbom. U 5 hladnjača na teritoriji opštine Prijepolje predato oko 2.500 tona maline. Umjesto da u nevladinim organizacijama vide partnere i razvijaju saradnju, institucije ih doživljavaju kao konkurenciju. Jedan je od zaključaka mreže žena protiv nasilja jugozapadne Srbije. Najbolja prijepoljska rukometašica Ajlin Bjelak od jeseni u dresu Radničkog iz Kragujevca. U utorak promenljivo oblačno vreme sa maksimalnom temperaturom do 28 stepeni. U popodnevnim satima moguća kiša. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Aldina Lujnović. Svečanom sednicom ove godine će drugi put biti obeležen 7. jul kao Dan opštine. Tom prilikom bit će dodeljena priznanja i nagrade kolektivima i pojedincima. Odluku o dobitnicima doneli su odbornici i odbornice na skupštinskom zasedanju u petak, 29. juna, a na predlog opštinskog veća. Ove godine ukupno će biti dodeljeno 15 nagrada i zahvalnica, 10 manje nego prošle godine. Nagrada iz oblasti kulture bit će dodeljena direktoru muzeja u Prijepolju Slavoljubu Pušici, a u obrazloženju nagrade se kaže da je Pušica pokrenuo, organizovao i realizovao značajne nacionalne projekte. Zahvalnicu iz oblasti kulture dobit će najstarija ustanova kulture u Prijepolju, biblioteka Vuk Karadžić. Zahvalnicu će dobiti i redovan profesor na Fakultetu za fizičku kulturu u Sarajevu, Munir Talović iz Prijepolja, zbog, kako se navodi u obrazloženju, postignutih rezultata u oblasti razvoja sporta. Dodaje se i da je on direktno i indirektno učestvovao u realizaciji sportskih programa u Prijepolju. Novčanu nagradu za postignute rezultate na državnom takmičenju u atletici dobit će Hamed Kajević iz Brodareva, koji je osvojio prvo mesto na državnom takmičenju u bacanju kugle u kategoriji pionira. Bojan Pušonić će za postignute rezultate u oblasti poljoprivrede i stočarstva također dobiti novčanu nagradu. U obrazloženju nagrade se navodi da je Bojan među prvima koji je kupio umatičena grla i da se bavi proizvodnjom povrća pod plastenicima. Najviše novčanih nagrada biće dodeljeno iz oblasti obrazovanja i to đacima generacije osnovnih i srednjih škola. Iz osnovnih škola to su Ajla Hurić, Halima Belićevac, Željko Dosković, Nedeljko Ljujić, Sara Ljujić, Kristina Milinković, Milan Milošević, Nikolina Novaković i Elma Fetahović. Đaci generacije srednjih škola su Miloš Milošević, Jelena Drobnjak i Andrijana Ljujić. Novčana nagrada biće dodeljena i studentu generacije na Građevinskom fakultetu u Beogradu, Abelu Duranu. Za sve dobitnike nagrada inicijativu je podnelo opštinsko veće opštine Prijepolje. Susret u vladi Srbije sa predsjednicima opština Čajetina, Paraćin i Šabac završio se i pre nego je počeo, jer je u isto vreme danas na Zlatiboru organizovan protest protiv čajetinskog rukovodstva od strane aktivista Srpske napredne stranke. Predsjednici ove tri opštine su podneli zahtev Savetu Evrope, tražeći raspravu o pritiscima koji se na njih vrše od republičke vlade. Na molbu premijerke Ane Brnabić, predsjednici Čajetine, Paraćina i Šapca su danas otišli na razgovor u vladu Srbije. Primio ih je Branko Ružić, ministar državne uprave i lokalne samouprave. Nezadovoljstvo ishodom sastanka podelili su sa predstavnicima medija. Evo, nažalost, ovaj sastanak danas nije održan. Razlog za to jeste zato što je Srpska napredna stranka baš na današnji dan organizovala proteste na Zlatiboru sa kandidujući jednu neistinitu i netačnu temu da je opština Čajetina stavila hipoteku na spomenik, što uopšte nije tačno. Mi imamo sa druge strane provokaciju od Srpske napredne stranke da se organizuje protest na Zlatiboru i oni nisu bili spremni da naprave kompromis, tako da je odgovornost na Srpskoj naprednoj stranci Aleksandru Vučiću.
Objašnjavajući da naprednjacima nisu svete ni kosti srpskih stradalnika iz oslobodilačkih ratova, pošto bestijalno podmeću Čajetinskoj lokalnoj upravi da je, navodno, dala pod hipoteku i spomenik partizanima, dok istovremeno taj isti SNS koristi poznato studentsko odmaralište na Zlatiboru kao generalštab svojih odreda za puč u Čajetini. Šta planiraju dalje? Mi smo odložili taj protest ako i dalje ne bude razumevanja, ako i dalje budu provokacije na ovaj način, mi ćemo sigurno se dogovoriti da jedini mogući način koji nama preostaje jeste da izborimo uz pomoć narodne inicijative naše zahteve, da se poštuje Ustav, da se poštuje zakon i da nam omoguće pravo na rad i da nema te političke diskriminacije kako u opštini Čajetina, tako u Paraćinu, tako i u Šapcu. Stamatović traži da se okonča diskriminatorski odnos republičke vlasti prema Čajetini, zbog toga što, kako je rekao, nisu politički istomišljenici, ne pripadaju istoj stranci i što brane opšti društveni, građanski, državni interes i narodnu imovinu i pravo na rad. U nižim predelima opštine Prijepolje berba maline je pri kraju, dok je u planinskom području u punom jeku. Prema proceni stručnjaka ove godine bi u opštini Prijepolje trebalo da bude ubrano oko 4000 tona ovog jagodičastog voća. Do 29. juna u pet hladnjača na području Prijepolja predato je oko 2500 tona maline. Ova količina otkupljena je u S-Komercu, Ineks Okolici, Agroprometu, Lukovi i Nomil Prometu, dok u nekim hladnjačama nisu želeli da kažu koliko su maline do sada otkupili. Dok su proizvođači veoma nezadovoljni otkupnom cenom maline kao i vremenskim uslovima, većina hladnjačara je složna u stavu da je malina jako lošeg kvaliteta. Cena od 100 do 120 dinara za kilogram ovog jagodičastog voća prve klase, kao i od 50 do 80 dinara za drugu klasu, nezadovoljavajuća je za proizvođače, kojima je veliku brigu donela i kiša koja je danima padala i zbog koje je velika količina maline ostala neobrana. Buđava malina nije dobrodošla u hladnjačama, dok zdrave maline, ali mokre, otkupljivači svrstavaju u drugu klasu. Šef službe za poljoprivredu u opštinskoj upravi Ifet Hamzić kaže da su loši vremenski uslovi prošle, ali i obilne kiše ove godine uticali na smanjenje prinosa ovogodišnjeg roda. Kao najveći problem u ovogodišnjoj berbi uz nisku cenu, Hamzić vidi u neadekvatnom klasiranju maline. Kako kaže, pod zasadima maline u Prijepoljskom kraju nalazi se oko 550 hektara, što bi u idealnom slučaju trebalo da obezbedi prinos od oko 5000 tona maline. Ove godine trebalo bi očekivati ukupan prinos od oko 4000 tona. Jedan od zaključaka sastanka Mreže žena protiv nasilja Jugozapadne Srbije, koji je za vikend održan u Užicu, jeste da je saradnja institucija sa organizacijama civilnog društva uglavnom loša, jer institucije umjesto da u nevladinim organizacijama vide partnere i razvijaju saradnju, često ih doživljavaju kao konkurenciju, a predstavnice ženskih nevladinih organizacija su istisnute i iz opštinskih tela, Saveta za rodnu ravnopravnost. Osim o planovima za formalizaciju mreže i licenciranju za pružanje usluga SOS telefona, projektnim aktivnostima i organizovanju akcija, predstavnice pet ženskih nevladinih organizacija iz Jugozapadne Srbije razgovarale su o trenutnom položaju organizacija civilnog društva koja se bave rodnom ravnopravnošću i unapređenjem položaja žena u društvu. Istaknuto je da je za unapređenje postupanja sa ženama žrtvama nasilja, za njihovu bolju zaštitu i podršku i uopšteno za unapređenje položaja žena, neophodna saradnja između nevladinog sektora i odgovornih državnih i opštinskih tela i institucija. Predstavnice ženskih organizacija su imale zamerke na rad i saradnju sa centrima za socijalni rad i to što su predstavnice nevladinog sektora istisnute iz Saveta za rodnu ravnopravnost opština i gradova i što se principi Istanbulske konvencije ne primenjuju dosledno. Organizovana je poseta reciklažnom pogonu koji je pokrenula organizacija Ženski centar Užice, a razgovarano je i o mogućnostima za zapošljavanje žena kroz model socijalnog preduzetništva, kao i o unapređenju procesa reciklaže tekstila. Mreža žena protiv nasilja Jugozapadne Srbije je u cilju decentralizacije i regionalizacije osnovana prošle godine kao ogranak nacionalne mreže, a čine je Fenomena iz Kraljeva, Impuls iz Tutina, Damad iz Novog Pazara, Ženski centar Užice i Forum žena Prijepolja.
S-Komerc je u radnjama u Priboju i Prijepolju promovisao svoje nove proizvode pod brendom Voli. Prvi dan vikenda firma S-Komerc iskoristila je da promoviše svoje džemove i sokove koje su počeli da proizvode pod brendom Volim. Promocije su održane u prodavnici Vračar u Prijepolju i u robnoj kući u Kolovratu. Sokovi su sasvim prirodni. U pitanju je voće iz naših kladnjača, odnosno iz našeg kraja, koji nisu tretirani herbicidima i pesticidima. Stoga su sokovi potpuno zdravi, kašasti su i preporuka je pre upotrebe ih promućkati. Što se tiče samih sokova, u sebi sadrže 60% voća, nisu tretirani nikakvim aditivima ni konzervansima, stoga mogu piti i trudnice, dojilje, deca, stari ljudi. Pre svega, ovo voće je sinonim za zdravlje, tako da je jako dobro za detoks organizma, jača imunitet. I svi sokovi i džemovi su rađeni po starim recepturama, ali sa novom tehnologijom i na nov način. Što se tiče samih sokova i džemova, pre svega ovo je raj za nepca, raj za dušu i za telo. Proizvodi od maline, kupine i drena svideli su se kupcima. Mnogo lep i ukusan i ukuvan, svaka čast. Živeli. Odlično. Divan, šta reći? Što bi rekli, svetsko naše. Pre Prijepolja promocija je organizovana i u Priboju, a proizvodi brenda Volim dobro u ljudima u prodaji su u svim radnjama S-Komerca. Mlada prijepoljska rukometašica i juniorska reprezentativka Srbije Ajlin Bjelak potpisala je četvorogodišnji ugovor sa izuzetno kvalitetnom ekipom Radnički iz Kragujevca, pa će od naredne sezone nositi dres ekipe koja je pre 4 godine bila šampion Superlige Srbije. Jedna od najperspektivnijih mladih igračica po oceni rukometnih stručnjaka Ajlin Bjelak prve rukometne korake napravila je u Prijepolju. S obzirom da joj je majka bila uspešna prijepoljska odbojkašica, očekivalo se da i ona krene njenim stopama. Rukometom sam počela da se bavim sa 13 godina, pre toga sam trenirala par godina odbojku i jednostavno nisam se više pronalazila u odbojci, nekako mi je bilo sve monotono, a kad sam prešla na rukomet, tu sam sebe pronašla, energičan je sport, stalno se nešto radi, u kontaktu si sa drugim ljudima i onda jednostavno pronašla sam sebe tu i prilagodila sam se. Da nije pogrešila kada je izabrala rukomet, Ajlin je veoma brzo dokazala na parketu. Za kratko vreme postala je kapitenka i najbolja rukometašica rukometnog kluba Prijepolje, a zadnje 3 godine proglašavana je za najbolju igračicu i najboljeg strelca prve lige Zapad. Dobre igre bile su pozivnica da se priključi i juniorskoj reprezentaciji Srbije. Nakon 6 godina provedenih u rukometnom klubu Prijepolje, stigao je poziv iz Kragujevca od bivšeg šampiona Srbije ekipe Radničkog 1964. Potpisala sam sa njima 4-godišnji ugovor, to dok mi traju studije. Oni su imali ideju da već na polusezoni da igram za njih, ali ja sam htjela da ispoštujem ljude iz Prijepolja i ekipu da odigram sezonu do kraja, a onda kad se završi sezona da pričamo da pređem da igram za njih i onda smo sklopili saradnju. Radnički je veliki klub i oni imaju velike ambicije u budućnosti. Ja očekujem pre svega bolje uslove, a što se tiče mene želim da usavršim ono što znam, a što ne znam to će sigurno ljudi iz tima koje vodi da mi pomogne da naučim. Ajlin je od prošle godine studentkinja farmaceutskog fakulteta u Kragujevcu. Pa ja ću se truditi da postignem i jedno i drugo, već sam pričala sa njima i neću trenirati baš svaki dan, trenirat ću koliko mi fakultet bude dozvolio jer je meni fakultet na prvo mjesto pa tek onda rukomet, ali ja se nadam da ću to da uskladim i da ću moći da postignem i jedno i drugo zato što i rukomet nije ljubav i fakultet je nešto što je prioritet. Ajlin će i ove godine nastupiti za žensku rukometnu ekipu Prijepolja na MOS igrama u Priboju, gde je prethodne 3 godine osvajala zlatne medalje za svoj grad. Nada se da će tako biti i ove godine. Korisnici gradskog vodovoda u Dušmanićima i iznad Pasarele ostaće bez vode u utorak 3. jula u periodu od 10 do 15 časova.
Iz javnog komunalnog preduzeća Lim podsjećaju da vodu ne treba koristiti za piće 2 sata nakon dobijanja. Prošlog vikenda održana su 2 atletska takmičenja u Kragujevcu i Pljevljima, na kojima su učešće uzeli atletičari iz Prijepolja. Na pojedinačnom prvenstvu Centralne Srbije za mlađe pionire i pionirke, koje je proteklog vikenda održano u Kragujevcu, zapažen uspeh postigli su najmlađi atletičari i atletičarke atletskog kluba Polet iz Prijepolja. U trci na 60 metara za mlađe pionire, Aldin Bukvić osvojio je 2. mesto rezultatom 8 sekundi i 47 stotinki, dok je u istoj disciplini, ali u konkurenciji pionirki, Nina Špica osvojila 4. mesto, istrčavši ovu deonicu za 8 sekundi i 74 stotinke. U disciplini skok u vis Nikolina Pejatović osvojila je 2. mesto, preskočivši 140 centimetara. 2. mesto u bacanju kugle zauzela je Amra Kozica, koja je kuglu tešku 3 kg bacila 9 metara i 48 cm. Na međunarodnom atletskom mitingu održanom u Pljevljima, prijepoljski atletičar u juniorskoj konkurenciji Zlatan Mustajbegović osvojio je 3. mesto i bronzanu medalju u trci na 300 metara, dok je u istoj disciplini Rifat Rovčanin zauzeo 4. mesto. U disciplini troskok 4. mesto zauzeo je Tarik Hadžalić, kome je bronzano odličje izmaklo u zadnjoj seriji. Do 4. jula u S-Komercu Pilka Klasik 350 grama plus 70 grama gratis 99. Zlatiborski kačkavalj Krstaš 769 dinara po kilogramu. Podravka kokošija pašteta 95 grama 59 dinara. U utorak nas očekuje toplo, ali nestabilno vreme. Maksimalna dnevna temperatura do 28 stepeni. U popodnevnim časovima mogući pljuskovi sa grmljavinom. Od srede meteorolozi najavljuju sunčano, pretežno suvo i toplo vreme, uz blagi porast temperature. U petak popodne očekuje se pojava oblačnosti, koja će usloviti padavine za vikend i pad temperature. Prognoze su Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Pogledajmo još jednom kratak pregled vesti. Povodom 7. jula, Dana opštine, bit će ukupno dodeljeno 15 nagrada i zahvalnica, 10 manje nego prošle godine. Razgovor u vladi Srbije sa predsjednicima opština Paraćin, Šabac i Čajetina bez rezultata. Savet Evrope će se baviti njihovom žalbom. U 5 hladnjača na teritoriji opštine Prijepolje predato oko 2.500 tona maline. Umjesto da u nevladinim organizacijama vide partnere i razvijaju saradnju, institucije ih doživljavaju kao konkurenciju. Jedan je od zaključaka mreže žena protiv nasilja jugozapadne Srbije. Najbolja prijepoljska rukometašica Ajlin Bjelak od jeseni u dresu Radničkog iz Kragujevca. U utorak promenljivo oblačno vreme sa maksimalnom temperaturom do 28 stepeni. U popodnevnim satima moguća kiša. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!